Bismillah sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijenjeni gledatelji, evo nas konačno i u posljednjem našem izdanju serijala Preznaci. U ovom po posljednjem izdanju pokušat ćemo iznijeti ukratko njegove pouke i poruke i koristi koje bi mogli iznijediti iz brojni mali i veliki preznaka smaka svijeta. U protekli 90 izdanja ovog serijala iznijeli smo zanimljive fenomene koji se realizirali i koji će se realizirati do samoga smaka svijeta. Onako kako je opisao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Tretirajući fenomen smaka svijeta jasno je da Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam kroz brojne vjerodostojne hadise koje smo naveli u ovom serijalu želio postaknuti svaku osobu da više razmišlja o svrsi svoga postojanja i cilju života. Aktualiziranje brojnih predanja koja trebaju u stvari snažno pokucati na vrata naše svijesti i savjesti i da nakon razmišljanja onome što je najavljeno u njima osnaže našu vjeru u gospodara, razbuktaju još više plamen ljubavi prema vjerovjesniku sallallahu alaihi ve sellem i aktiviraju nas na planu prakticiranje njegove vjere kao što sto radle generacije prije nas. Tako Kasim ibn Ma'in prenosi da je Ebu Hanife čitavu noć klanjajući noćni namaz ponavljao ajeto o smaku svijeta. Međutim, smak svijeta im je rok, a smak svijeta je užasniji i gorčiji. El kamer sura, 46. ajet, skrušeno, moleći i plaćući. Nakon analiziranja brojnih autentičnih hadisa, koje smo citirali u ovom serijalu, a koje eksplicite govore o triumfu Islama i muslimana, treba naglasiti da se ne smijemo pasivizirati, uspavati i ulijeniti i čekati te trenutke bez našeg angažmana na planu ispravnog interpretiranja Allahove vjere. Bez ulaganja našeg maksimalnog truda, bez davanja svega od sebe, bez istranog rada na svim poljima našeg života i pokušaja ispravljanja negativnog i afirmiranja dobra, ne možemo se nadati Allahovoj pomoći. Ove vijesti o triumfu Islama i muslimana trebaju ojačati naše slabe strane, da preuzimajući iskustva iz, os, iz ostavštine i baštine naših predaka doprinesemo afirmiranju istinskih vrednota i ljepota. Vjerovjesnik, sallallahu alaihi ve sellem je obećao triumf muslimanima na svim dušmanima, ali on se neće realizirati sve dok su muslimanski narodi ovako zaostali, podijeljeni, nemoćni, lijeni izgubljeni, pasivizirani i međusobno neprijateljski raspoloženi. Neophodno je da islamski aktivisti, reformatori i daje, bez obzira na određene razlike, nađu modalitete međusobne saradnje kako bi se umet iznutra promijenio i transformirao i aktivirao sve svoje potencijale. Muslimani trebaju naći mehanizme kojima će nadoknati propušteno u posljednje nekoliko stoljeća i sustići napredni svijet apsorbirajući od njega ono što je dobro i pozitivno, a dajući mu ono što on nema od svi svojih vrednota i ljepota. Možemo slobodno primijeti da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem bili nesumnjimo uvjereni da će i Allah pomoći, da će njihove vojske izvojevati pobjede, kako je Allah i obećao. Ali ovo objeđenje i nije spriječilo da marljivo rade i da se maksimalno pripremaju za te borbe, ali i da se do kraja angažiraju u svim segmentima života. Analizirajući naprijed spomenute autentične hadise koji govore o fenomenu smaka svijeta, pored onih zabrinjavajući i zastrašujući, nailazimo i na veliki broj onih hadisa koji nagoveštavaju trijumf islama i muslimana. Poznavanje i prezentiranje ovakvih autentičnih predanja značajno je zbog sljedećih razloga. Što se ovim predskazanjima pokazuje da će na kraju svijeta biti olakšanje za islam i muslimane kao što je ubiti islamski princip. Olakšavajte, a nemojte otežavati. I obradujte, a nemojte rastjerivati. Zato što muslimani kroz nepravdu, nasilje i tiraniju nad njima u posljednji nekoliko stoljeća osjećaju gorčinu neku vrstu bezizlazne situacije, pa ukoliko bi se nastavilo sa ovakvim osjećajem ogorčenosti i nemoći, uništit će u sebi ambicije, odlučnost i aspiracije za promjenama i pokušaju transformacije sebe i društva. Oto da ovakve vjerovijesnikove, sallallahu alaihi ve sellem, najave triumfalni uspjeha koje će muslimani imati na samom kraju ovog dunjaškog putovanja. One su vjetar u leđa islamskom ummetu i izmaredna nada da se sve iskušenja stojički i strpljivo podnesu, a bajrak islama hrabro čuva i dostavi generacijama nakon njih zato što brojni pojedinci i grupe u svijetu sprovode psihološki rat protiv islama i muslimana, imputirajući im ekstremizam, fundamentalizam i terorizam, čime im ubijaju nadu u bolje sutra i želju za svjetljom budućnosti. Zbog toga je izuzetno značajno širiti ovakve vjerodosvene hadise koji nagovještavaju triumf islama, čime se ispuniti srca muslimana takvim zrakama koje će uništiti tamu očaja, maglu nemoći i oblake bez perspektivnosti, zato što je među brojnim vjernicima proširena pogrešna i deprimirajuća prestava o kraju Donjaluka ili budućnosti umeta, koja je slika potpuno crna, koja se temelji samo na tretiranju smutnji nesporazuma međusobnom sukobu muslimana. Upravo zbog svega ovoga treba širiti ove radosne vijesti koje su najavljene kuranskim tekstom ili autentičnim sunneskim predanjima ili su već realizirane u povijesti ljudskog roda. Sve ovo imali smo prilike vidjeti u poslanikovim sallallahu alaihi ve sellem hadisima i njegovoj časnoj biografiji gdje je i najveće iskušenje bilo prevladano vjerovjesnikovom sallallahu alaihi ve sellem vjerom u bolju budućnost i sretan završetak svih stvari. Ove osobine stalnog afirmiranja nade i sretnog završetka eksplicitno su pokazivali brojni islamski velikani kroz povijest. Tako Hasan el Benna na jednom mjestu kaže činjenice današnjice su snovi prošlosti, a snovi današnjice su činjenice sutrašnjosti. Nadamo se da smo u protekli 90 izdanja ovog serijala bar unekoliko osvijetli male i velike simptome i preznake smaka svijeta. Hvala vam što ste nas vjerno pratili u ovom serijalu. Do našeg sljedećeg novog serijala neka vas prati Allahov mir i neka vas Allah obaspe svojim oprostom i berišetom. kulu kavli haza wa astagfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.